2021. godine kad je župan Stričak, kad smo županu Stričaku prezentirali ovoga projekt i sve što se napravilo do tada, on je to prepoznao kao jako dobar projekat i projekat koji može županiju lansirati u županije koje bi mogle biti županije neovisne o vanjskim izvorima energije. Dakle, mi od tada smo malo intenzivirali sve skupa i pokrenuli projektiranje istraživanja tih bušotina. Dakle, ono što je naša zadaća po rješenju od Ministarstva gospodarstva, mi moramo napraviti ishoditi dvije dozvole, rudarske dozvole za istraživanje bušotine Lunjkovec, istraživanje bušotine Kutnjak. Nakon tih dozvola kreće se u ugovaranje, odnosno u javnu nabavu za ugovaranje samih remonta i ispitivanja, hidrodinamičkih ispitivanja tih bušotina i ta ispitivanja bi trebala dokazati uzročno-posljedičnu vezu između dvije bušotine, dakle Lunjkovec i Kutnjak, i dokazati koliko rezerve postoje, znači na toj dubini od cirka 2500 metara. Kad dokažemo te rezerve, Ministarstvo gospodarstva, dakle ono će nam dati nakon toga ugovor o eksploataciji i nakon toga možemo krenuti u projektiranje same geotermalne elektrane.